Predstavnici vlade narednih dana će razgovarati sa posmatračkom misijom OEBS-a i ambasadorima zemalja članica Evropske unije i SAD-a o tvrdnjama da su birački spiskovi neregularni. Kako je saopšteno iz kabineta premijera, Lukšić je u razgovoru sa ambasadorom misije OEBS-a u Crnoj Gori Šarunasom Adomavičiusom istakao da se radi o potpuno neutemeljenim optužbama. Kako se dodaje, demokratski organizovani i održani izbori su temelj demokratskog društva i Crne Gore i vlada ima najveći interes da tu tekovinu očuva. Lukšić je najavio da je zato o tvrdnjama o neregularnosti biračkih spiskova spreman da razgovara i sa predstavnicima političkih stranaka. Crnogorska vlada će morati da objasni kako je došlo do nejasnoća u vezi sa biračkim spiskovima, posebno o navodima o preminulim osobama koje se u njemu nalaze, rekao je šef posmatračke misije OEBS-a Gerd Heinrich Arens. On je najavio da će razgovarati sa predstavnicima vlade o navodima MANS-a da postoji veliki broj preminulih osoba koje se nalaze u biračkom spisku. Političari i javni funkcioneri